Dakle, ovo je značajan dan, dakle, na principima poštivanja zakona, ustava i ranije donešenih odluka, riješen je problem imenovanja predsjedavajućeg i potvrđivanja nominiranog predsjedavajućeg vijeća ministara, što je otvorilo pretpostavke da vrlo brzo dobijemo i kompletan saziv vijeća ministara. Očekivati je da će nakon ovoga HDZ pristupiti imenovanju predsjednika federacije, što je osnovni preduslov da bi krenuo i proces imenovanja vlade federacije. SDA ima spremnog kandidata za potpredsjednika federacije, drugi uslovi su ispunjeni, očekujemo da HDZ bez ikakvih nepotrebnih uslovljavanja, pogotovo bez uslovljavanja uslovima koji nemaju veze sa vladom federacije, predloži predsjedavajućeg federacije da na taj način započne i proces imenovanja vlade federacije.